U prostorijama Sportskog saveza u Zaječaru izvučeni su parovi za 28. novogodišnji turnir u malom futbalu. Najbrojnija je seniorska kategorija u kojoj je prijavljeno 18 ekipa koje će biti smeštene u 4 grupe. U kategorijama mlađi petlići, petlići, pioniri, kadeti, veterani prijavljeno je po 7 ekipa, tako da će biti 2 grupe. U svim kategorijama dalje takmičenje nastavljaju prvi i drugi iz grupe. Mlađi petlići, petlići i pioniri igraće samo subotom i nedeljom, a novina je da će pobednici u tim kategorijama steći pravo učešća na državno prvenstvo Srbije u futsalu. U kategoriji mlađih petlića nadmetaće se FK Kablovi, Naša kafana, Igraonica Timok, Roštilj Mrvica, Apoteka Uniprom M, Ogrev Stamenković i Autobane Grup. Petlići, FK Kablovi, Web Biro, Sur Fresh, Malac Genijalac, SB Gamzigrad, Mlin Janošević i Rakija i Meze. Prelazimo na konkurenciju pionira. Tu su učesnice FK Kablovi, Tempo Naxi Radio, Cafe Blue, Ulaz, TV Fira, Gabi Jeans, Pekara Ana Bor, Cafe Pizzeria Boss. FK Kablovi. FK Kablovi ide u drugu grupu pod rednim brojem 7. Tempo Naxi Radio. Pioniri, igrači rođeni 2004. godine i mlađi. Tempo Naxi Radio ide također u drugu grupu broj 5. Cafe Blue. Cafe Blue, redni broj 2, ide u prvu grupu. Ulaz. Ulaz ide također u prvu grupu, redni broj 3. TV Fira. TV Fira također u prvu grupu, imamo prvu grupu TV Fira, Cafe Blue i Ulaz u konkurenciji pionira. Gabi Jeans, Pekara Ana Bor. Gabi Jeans, Pekara Ana Bor ide u drugu grupu. Po rednim brojem 1 i Cafe Pizzeria Boss. Cafe Pizzeria Boss, redni broj 6, ide također u drugu grupu. Imamo kompletirane grupe. U konkurenciji pionira prva grupa TV Fira, Cafe Blue i DG Ulaz u drugoj grupi. Gabi Jeans, Pekara Ana Bor, Tempo Naxi Radio, Cafe Pizzeria Boss i FK Kablovi. Kadeti, Tempo Radio, Ribo Sport, Igraonica Timok, Autoškola Lena 2, Lena Auto, Beče i Autoškola Stop 019. Nosioci grupa u seniorskoj konkurenciji su Grad Zaječar, Apoteka Uniprom M, DOO Lefter, Centro Promet i Apoteka Uniprom M Grad Zaječar. Ostalih 14 ekipa su Fortuna, Kombi Prevoz Deki, Sicilija, Poljotehnika 019, FMT Zaječar, ZT Timber, Lubnički Prinčevi, Biznis Tim Pavlović, Bonaparta, Autoškola Stop 1, Aura Home, Kombi Prevoz Deki 2, Autoškola Stop i FK Rudar. Veterani, Irish Pub, Autoškola Rakić, Fresh, Rekreativci, Kopaonik, Poljotim, Sigerija 54. Nagradni fond je ove godine mnogo veći, naročito za seniore. Kadeti za prvo mesto dobijaju 30.000 dinara, za drugo 20.000 i za treće mesto 10.000 dinara. Seniori za prvo mesto 350.000 dinara, za drugo 200.000 dinara i za treće 100.000 dinara. Veterani prvo mesto 25.000, drugo 18.000 i treće 7.000 dinara. Za ostale kategorije obezbeđene su robne nagrade. Tokom grupnog trajanja turnira karte se neće naplaćivati. Za polufinalne mečeve bit će 50 dinara, dok će za finale ulaznice koštati 100 dinara. Sve informacije o novogodišnjem turniru kao i raspored utakmica možete videti i na sajtu Sportskog saveza grada Zaječara.